Stalno u studiju je novo izabrani predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo, gospodin Mirza Čelik iz Stranke demokratske akcije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i našim gledalcima. Za srijedu zakazana hitna sjednica Skupštine, rebalans budžeta za prošlu i budžet za ovu godinu. Ključne su tačke, jeli ključni dokumenti. Vjerujete li da će biti usvojeni? Pa evo, prije nego što odgovorim, dozvolit ćete mi da našim sugrađanima čestitam na dolazeći praznik Božić. Evo, ja sam rekao i pozvao sam na sedmoj hitnoj sjednici da se usvoje ove tačke koje su bile veoma bitne za kanton Sarajevo, a to je rebalans budžeta za 2019. u zakonu o izvršenju budžeta 2019. prijedlog budžeta za 2020. kao i prateći zakon o izvršenju i prijedlog odluke o privremenom finansiranju Zavoda zdravstvenog osiguranja. Vlada se nije pojavila. Kao što znate, u poslovniku je definisano ukoliko nemamo predlagača da se tačke dnevnog reda skidaju. Tako da, evo, mislim da ćemo 8. Na sjednici taj rebalans budžeta svakako morati staviti u stranu i zaboraviti ga, jer je to moglo samo do 31.12. kako sam i pozivao. A prijedlog odluka svakako je na dnevnom redu i njih ćemo vjerovatno usvojiti. Imate li informacija, hoće li još uvijek aktuelni saziv vlade prisustvovati sjednici? Moraju zaista, ukoliko se ne pojave, te tačke ne mogu se razmatrati. Šta to znači? To znači da ukoliko ne dođe premijer kao ovlašteni predstavnik vlade po zakonu o vladi i drugim imenovanjima, je jedini ovlašten da predlaže materijale. U ovom slučaju oni su dostavili u skupštinsku proceduru ove prijedlog odluka o privremenom finansiranju budžeta i Zavoda zdravstvenog osiguranja. Nisu stavili bili Zavod za zapošljavanje, ne znam iz kojeg razloga, i to nije ni bio tačka dnevnog reda na kolegiju, tako da su jednostavno to odbacili, iako je po zakonu o budžetima federacije bilo potrebno donijeti takve odluke prije 31.12. Šta je sa spornim pečatom? Pečata nemamo. Koliko ste evo i vi informisani i građani, čuli ste da je prijavljen nestanak pečata. To je sad sve stvar policije, vjerovatno, i tužilaštva da se nađe taj pečat i da se vrati u skupštinske procedure. Evo, ja ću vam kazati samo da neki od budžeta općina, gradske uprave, nekoliko imenovanja od strane vlade, jer sekretar skupštine se stara da sve to što dođe u prostorije sekretara skupštine bude i proslijeđeno na objavu službene novine. Danas je takva situacija da imamo dosta materijala koje trebaju da budu objavljeni u službenim novinama, ali to je nemoguće bez pečata. Gospodine Čelik, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme. Bilo ko znamnika. Hvala vama. Hvala lijepo.